Đorđe Ristanić oslobođen optužbi za zločine u Brčkom. U Brčko stigao kompletan glasački materijal. Vrše se posljednje tehničke pripreme pred raspodjelu po biračkim mjestima. U Brčkom obilježena 30. godišnjica formiranja drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je nepravosnažnu presudu kojom je Đorđe Ristanić, nekadašnji predsjednik ratnog predsjedništva u Brčkom, oslobođen optužbi da je u periodu od aprila do decembra 1992. godine učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu koji je za cilj imao progon Bošnjaka i Hrvata. Ristanić nije prisustvovao izricanju, a prvostepenom presudom je oslobođen po svih 11 tačaka optužnice za zločin protiv čovječnosti. Vijeće je potvrdilo da se ime Ristanića spominje samo u preambuli optužnice, ali ne i u činjeničnim opisima tačaka. Predsjedavajući sudija Šaban Maksumić je rekao da je vijeće zaključilo da tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije dokazalo van svake razumne sumnje da su radnje optuženog predstavljale dio širokog i sistematičnog napada, kao i da nema sumnje da su se opisi iz tačaka optužnice zaista desili, ali nema dokaza da je on mogao predvidjeti da će doći do ovih događaja. Dokazi ukazuju da Ristanić kao predsjednik ratnog predsjedništva nije imao kontrolu nad dešavanjima u Brčkom u inkriminisanom periodu, rekao je sudija. U Brčko je rano jutros iz centralnog skladišta Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine stigao izborni materijal koji je smješten u prostoru omladinskog centra. Prijem glasačkog materijala obavljen je u prisustvu članova izborne komisije distrikta i međunarodnih posmatrača. Glasački listići za ukupno 141 biračko mjesto preuzeti su iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine i ostaće ovdje u Omladinskom centru u Brčkom uz fizičko obezbeđenje do trenutka raspodjele po biračkim mjestima. Već sada označena je svaka kutija sa brojem biračkog mjesta. Predsjednica izborne komisije Brčko distrikta Andreja Mrkonjić rekla je da su osim glasačkih listića stigli i prateći obrasci kao i štambilji za svako biračko mjesto. Za ove izbore za Brčko distrikt je 141 biračko mjesto, od toga 137 redovitih biračkih mjesta, jedno biračko mjesto za glasovanje u odsustvu i tri biračka mjesta za glasovanje nepotvrđenim glasačkim listićima koji su locirani u zgradi gimnazije. Podsjećajući da je za ove opšte izbore Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine ovjerila 80 političkih subjekata iz Brčko distrikta, Mrkonjićeva je precizirala da od tog broja 33 subjekta nisu dostavila svoje prijedloge za članove u biračke odbore. 47 političkih subjekata dostavilo je oko 240 prijedloga za pozicije u biračkim odborima. Kao što sam već rekla, 141 je biračko mjesto, odnosno 1298 pozicija u biračkim odborima koja po izbornom zakonu Bosne i Hercegovine pripadaju ovjerenim političkim subjektima i koja su im dodijeljena javnim postupkom dodjele pozicija u biračkim odborima. Lako je zaključiti onda koliko je pozicija u biračkim odborima ostalo upražnjeno. Lokalna izborna komisija raspisala je javni poziv kako bi imala dovoljan broj obučenih članova biračkih odbora za popunjavanje svih potrebnih mjesta, ali i za zamjenske članove u biračkim odborima. U komisiji kažu da je izvršena obuka dovoljnog broja takvih članova. Mi smo do sada obučili oko 820 imenovanih članova biračkih odbora i nadamo se da će svi imenovani članovi biračkih odbora, pritom mislim na članove, predsjednike, zamjenike članova, zamjenike predsjednika, biti operativni, biti na raspolaganju izbornom povjerenstvu Brčko distrikta kako bi već 1.10. preuzeli izborni materijal od izbornog povjerenstva Brčko distrikta, otišli na lokaciju svog biračkog mjesta, uredili biračko mjesto, a onda i 2.10. otvorili biračka mjesta. Što se akreditovanih posmatrača tiče, njih su mogle predložiti ovjerene političke stranke i koalicije, ali prema riječima Andreje Mrkonjić, takvu volju u distriktu iskazalo je samo 18 političkih subjekata, predloživši ukupno 1098 imena. Od tog broja 15 izjava je odbijeno, tako da će tu ulogu na dan izbora moći da ostvaruju samo 1083 posmatrača.
U organizaciji koordinacije boračkih udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine u Brčkom je obilježena godišnjica formiranja drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Obilježavanje je započelo polaganjem vijenaca na šehidskom mezarju u Gornjem Rahiću, a potom i na centralnom spomen obilježu šehidima i poginulim borcima u centru Brčkog, te spomeniku poginulim borcima HVO-a. Povodom 30. godišnjice formiranja drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, koordinacija temeljnih boračkih udruženja Brčkog distrikta zajedno sa predstavnicima boračkih organizacija Armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO iz Tuzlanskog kantona položili su danas vijence i cvijeće na šehidskom mezarju u Gornjem Rahiću, centralno spomen obilježe šehidima i poginulim borcima u centru Brčkog, te spomenik poginulim borcima HVO-a i na taj način odali počast stradalima. Cilj je sačuvati sjećanje na poginule borce koji su dali nemjerljiv doprinos za opstanak države Bosne i Hercegovine, bila je poruka sa današnjeg skupa. Činjenica je da smo u statusu jednom realnom, činjenica je i da on može biti daleko bolji. Nastojat ćemo u narednom periodu da poboljšavamo status svih pripadnika, učesnika Armije Republike BiH i HVO-a, a ovo je prilika i da se prisjetimo naših saboraca koji više nisu sa nama, šehida, poginulih boraca i umrlih veterana rata. Formiranje drugog korpusa od velikog je značaja za očuvanje Bosne i Hercegovine, kaže Avdija Banda, predstavnik koordinacije boračkih udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine u Brčkom, i podsjeća da se u okviru tog korpusa borila i 108. 215. Viteška motorizovana brigada. O samom značaju drugog korpusa govori činjenica da je drugi korpus imao zonu odgovornosti na 28 opština istočne i sjeveroistočne Bosne i dijela Posavine. Naša brigada u okviru korpusa je imala vrlo značajnu ulogu, držali smo veliku zonu odgovornosti. Vrlo često su pripadnici naše brigade znali imati borbena dejstva na drugim ratištima koje su zone odgovornosti našeg korpusa. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujić je ovom prilikom istakao da su kantonalne vlasti učinile mnogo toga na poboljšanju položaja boračke populacije. U budžetu Tuzlanskog kantona su to stalna sredstva obezbeđena preko 20 miliona maraka. Ja se nadam da će budući sazivi Skupštine Tuzlanskog kantona, bez obzira ko presjedavao Skupštinu, ostati na tom dragu i da je to najmanje ono što možemo učiniti za ljude koji su najbolje godine svoga života dali za odbranu države Bosne i Hercegovine. Iako je mnogo toga učinjeno, položaj boraca nije na zavidnom nivou, a predstavnici kantonalnih vlasti su i ovom prilikom obećali da će uložiti maksimalne napore kada je poboljšanje njihovog statusa u pitanju. U okviru projekta Minsko sumnjive površine na području opštine Šamac, koji se realizuje od maja ove godine, za deminiranje je preostalo još 30% sumnjivih površina. Nakon njihovog čišćenja, ovaj dio Posavine bit će potpuno bezbjedan. Ekipe Narodne norveške pomoći trenutno su u mjesnoj zajednici Kornica, a do kraja deminerske sezone trebalo bi da završe čišćenje terena i u Gajevima i Srednjoj Slatini. Deminerske ekipe Norveške narodne pomoći u Kornici deminiraju 40.000 kvadratnih metara, nakon čega će vrijedni domaćini konačno moći koristiti svoju šumu i njivu. A da život pokraj Minskog polja nije bio lak, ispričale su nam porodice čije kuće su od žute trake udaljene tek 50 metara. Tih 30 godina čekamo da to se uradi, jer nam je to uz kuću, maltene, pa nam se dešavalo da su nam djeca odrasla tu, da su se igrali, gubili, morali smo ih tražiti i nije bilo baš zgodno i lijepo. Narodu normalno da je drago i dobro s njima da možeš otići svoju njivu, svoju šumu, komši, ima i takih slučajeva da su između kuća trake postavljene. Sad neće više biti, ja vjerujem da je to gotovo i da je to biti uspješno sve završeno. Od preostalih milijun kvadratnih metara, demineri su od maja ove godine bezbjednim učinili oko 70% površine. Počeli su u rejonu Ljeskovac u Grebnicama, potom su od minsko-eksplozivnih naprava oslobodili Tišinu, Batkušu i Obudovac, a uskoro će i Kornicu. S obzirom vrijeme kako nas prati, mi se nadamo da ćemo u toku narednog mjeseca biti završena mjesna zajednica Kornica, a sama dinamika posla radi se tehničko izviđanje, odnosno ciljano
izviđanje gdje se ide direktno na mine. Znači sami demineri i operativci koji vode taj program deminiranja, uz saglasnost naravno Centra za uklanjanje mina i inspektorata, tako i šire zonu istraživanja samih mina. Zahvaljujući donatorima i deminerskim ekipama Norveške narodne pomoći, projekat MSP trebalo bi da bude okončan do kraja ove godine i tada će kompletno područje opštine Šamac biti bezbjedno. Prvi deminerski zadatak obavljen je 1997. godine, a od tada do danas od mina i drugih eksplozivnih naprava očišćeno je preko 7 miliona kvadratnih metara. Vožnja u alkoholisanom stanju i neprilagođena brzina i dalje su vodeći uzroci saobraćajki na našim putevima. U cilju prevencije ovih uzroka, Policijska uprava Bijeljina intenzivno sprovodi lokalne i regionalne akcije. Osim toga, saobraćajna policija putem prijedloga upućenih Gradskoj upravi Bijeljina nastoji uticati na kvalitet drumske infrastrukture, koja je veoma važan faktor u bezbjednosti saobraćaja. Sigurnost u saobraćaju predstavlja veoma složen problem na kojem se intenzivno radi u cijelom svijetu. To ukazuje na kompleksnost ovog problema i težinu njegovog rješavanja. Na tome radi i Policijska uprava Bijeljina. U prvih 8 mjeseci evidentirano je 777 saobraćajki, od kojih 6 sa poginulim licima, dok su u 165 nezgoda lica zadobila teže i lakše tjelesne povrede. I dalje su neprilagođena brzina kretanja motornih vozila i vožnja pod dejstvom alkohola, vodeći uzroci saobraćajki na našim prostorima. Međutim, ova ustanova zabilježila je veliki broj saobraćajnih prekršaja. Evidentirano je 23.944 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, pri čemu je i saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom alkohola isključeno 1.366 vozača. Dakle, najčešći i dalje uzroci činioci koji dovode do nastanka težih oblika saobraćajnih nezgoda su neprilagođena i nepropisna brzina kretanja i vožnja pod dejstvom alkohola. Tokom jula i avgusta putem 4 radarska sistema evidentirano je 2800 prekršaja prekoračenje brzine. Nešto kasnije, u periodu od 22. do 24. septembra ove godine, provedena je regionalna akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu vožnje u alkoholisanom stanju. 65 vozača zbog vožnje pod dejstvom alkohola isključeno iz saobraćaja, 10 vozača je zatečeno da upravljaju pod dejstvom alkohola od preko 1,5 grama po kilogramu alkohola, prema kojima je primijenjena i mjera zadržavanja lišenjem slobode do istražnjenja. Da bi bezbjednost saobraćaja bila podignuta na veći nivo, neophodno je raditi na kvalitetu drumske infrastrukture, koja predstavlja osnovu u toj oblasti. S tim u vezi, saobraćajna policija 2 puta godišnje dostavlja izvještaj sa predlozima Gradskoj upravi Bijeljina, koja je zadužena za tu oblast. Dodatno osvijetli određene ulice koje su karakteristične po većem obimu kretanja pješaka, odnosno pješaka školskog uzrasta, mislim prvenstveno na Račansku ulicu, a također da se posebno osvijetle i one pješački prelazi kako bi vozač blagovremeno mogao da reaguje na eventualnu pojavu pješaka. U cilju prevencije saobraćajnih nezgoda gdje su učesnici u saobraćaju djeca, provodi se republička akcija Zaštitimo djecu u saobraćaju. Završena je prva faza, edukacija mališana od 1. do 4. razreda osnovnih škola na području koje pokriva Policijska uprava Bijeljina, dok će u narednom periodu biti pojačano prisustvo policije u školskim zonama. We'll be right back.
Đorđe Ristanić oslobođen optužbi za zločine u Brčkom. U Brčko stigao kompletan glasački materijal. Vrše se posljednje tehničke pripreme pred raspodjelu po biračkim mjestima. U Brčkom obilježena 30. godišnjica formiranja drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite vremensku prognozu Radio Televizije Hit. Danas je bilo promjenjivo vrijeme sa kraćim sunčanim periodima i kišom poslije podne, te maksimalnom temperaturom vazduha između 16 i 22 stepena. Jutro pretežno oblačno i hladnije, ponegdje oko rijeka i po kotlinama sa maglom. U južnim i zapadnim predjelima oblačno, mjestimično sa slabom kišom ili kratkotrajnim pljuskom. Uveče će kiša slabiti i prestati na zapadu, a do narednog jutra će se zadržati samo još u jugoistočnim predjelima. Tokom cijelog dana duvao je slab do umjeren južni vjetar. Popodne u skretanju na sjeverozapadni. Evo kakvo vrijeme prognostičari javljaju za sutrašnji dan. Prema podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u srijedu 28. septembra na sjeveru i zapadu pretežno oblačno i malo svježije vrijeme. Ujutru i prije podne povremeno sa slabom kišom. U ostalim krajevima uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. Vjetar slab do umjeren, sjeverozapadni, krajem dana u skretanju na južni ili jugoistočni. Najniža temperatura vazduha kretaće se od 11 do 14 stepeni, a najviša od 19 na sjeveru i zapadu do 25 stepeni na jugoistoku naše zemlje. Relativno nepovoljna bio prognoza za hronično oboljele i sve osjetljive osobe. Opre se sutra savjetuje svim astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima, kao i mentalno nestabilnim osobama. Reumatski bolovi i poremećaji sna su očekivani kao meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje maksimalna koncentracija. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.